Uprkos poteškoćama i izazovima koje prate ovaj tip preduzeća, Prijedorski vodovod 2018. godinu završava pozitivnim poslovnim rezultatima. Direktor ovog preduzeća, Vlado Reljić, rekao da su tokom godine napravljeni brojni pozitivni pomaci u radu. Treba istaći da smo realizovali kreditno zaduženje u visini od 250.000 maraka, da smo nabavili pumpe i odgovarajuću elektroopremu za Muna Rebe 3 sa najvećim kapacitetom, znači radi se o agregatu od 200 kW sa frekventnim regulatorom, nismo imali rezerve, to nas je jako mučilo i time smo obezbijedili 100% sigurnost, znači imamo sad rezervne pumpe i agregate za sve pumpne stanice i bunare. Povećao se i procenat naplate za nekih 2% i sad iznosi oko 91%. S druge strane, opada količina fakturisane vode i to je problem koji pogađa sve vodovode u regiji, kaže Reljić. U ovoj godini očekuje se veliko proširenje vodovodne mreže u Prijedoru jer bi se trebalo pristupiti izgradnji tercijarne mreže i kućnih priključaka u okviru vodovodnog projekta Crno Vrelo. Tako da bi do kraja sljedeće godine praktički trebalo, ako ne svih 4.000, naša je procjena da bi to bilo zainteresovali oko 2.500 potrošača ukupno u tih 12 naseljenih mjesta. I s time bi mi dobili, naravno, proširili Konzum, dobili nove potrošače, povećali prihod sa postojećom radnom snagom. Veći prihodi olakšali bi rješavanje nagomilanog duga za električnu energiju koje ovo preduzeće ima, kaže Reljić. On je naglasio da će u tome pomoći i sredstva iz budžeta grada koja će biti namijenjena za subvencionisanje isplate ovog duga u ovoj godini koja iznose 340.000 konvertibilnih maraka.